menja se zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, postojeći, gde je zakonom bilo predviđeno da se penzije usklađuju dva puta godišnje, u martu, odnosno aprilu i oktobru, i usklađuju se sa rastom potrošačkih cena i rastom BDP-a. Sada, ovim izmenama, vlada uzima sve u svoje ruke i vlada određuje penzije, kako će se povećavati penzije. Navodno, pošto je niska inflacija, bit će penzioneri oštećeni. Dajte vi zakonom ono što je minimum, a ako ima para u budžetu, naknadno neka se povećavaju penzije. I ja ne znam šta u vladi rade predstavnici PUPS-a, šta radi ministar Krkobabić da ne štiti svoje penzionere, da penzioneri ne znaju kad će i koliko primati penzije. I ovo što se govori o ukidanju zakona o privremenom umanjenju penzija, po meni taj je zakon neustavan. Da li će ova vlast vraćati penzionerima oduzeto ili neka druga, vraćat će. Vreme će da pokaže da smo mi u Savezu samostalnih sindikata Pirota bili u pravu, da je to neustavno i da svako umanjenje mora da se vrati. To je stečena imovina, to je stečeno pravo i tu je povređen član 58 Ustava Republike Srbije. I to što najavljuju uzima penzije iznad 73.000, imaće toliko i toliko. A gde su oni penzioneri, a ima ih preko milion sa nižim od 25.000? Ja ne znam koliko će njima biti povećanje. Koliko će biti povećanje onima koji imaju 14.000, 13.000? Ljudi pitaju, ja ne znam koliko će biti. Znači, sve se čeka, zakon mora da se donese, da se ukine o privremenim umanjenju penzija i da se penzije vrate na nivo iz 2014. da se vrši usklađivanje po važećem zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju i tek onda možemo da govorimo o povećanju penzije.